Neprijatni mirisi kanalizacije šire se pojedinim nikšićkim ulicama posljednjih nekoliko godina, a najizraženi su tokom ljetnih mjeseci. Trenutno gotovo da nema neprijatnih mirisa u dijelu bulevara Vuka Mićunovića i Njegoševoj ulici, ali su tokom cijele godine prisutni u ulici Nika Miljanića. Zbog neprijatnih mirisa težak je život stanara popularne desetke preko puta opšte bolnice. Problem sa kanalizacijom u ulici Nika Miljanića je star nekoliko godina. I to svi znaju, i pješaci, i vozači, a mi stanari koji smo tu blizu ove saobraćajnice, mi posebno znamo. Naiđe prilika je to nepodnošljivo, ne smiješ prozor otvoriti. Vozač kad prođe sa uključenom ventilacijom, ja mislim da auto ne može provjetriti za 2 sata posle toga. Stanari su uzalud pisali nadležnim opštinskim službama jer im niko nije odgovarao, a problem je i dalje evidentan. Svjesni su problema i u Nikšićkom vodovodu. Oni su nedavno sistem cijevi ispirali čistom hlorisanom vodom, što nije dalo rezultat. Mreža cijevi otpadnih voda u ulicama za koje se interesujete u ispravnom stanju i odvodnja se odvija pouzdano i bez zastoja. Uprkos tome, u navedenim ulicama se povremeno osjeća neprijatan miris koji se širi iz sistema za odvodnju otpadnih voda. Neprijatni mirisi su bili prisutni sve dok je trajalo ispuštanje otpadnih voda iz pivare Trebjesa. Uzorkovanjem je evidentno bilo da je ispuštana tamno-žuta tečnost neprijatnog mirisa. Međutim, iz pivare podsjećaju da su krajem 2015. pustili u rad savremeni pogon za tretman otpadnih voda, te da oni ne mogu biti krivi za neprijatne mirise. U ovom pogonu vrši se predtretman otpadnih voda pivare do nivoa dostizanja parametara definisanih važećim propisima za ispuštanje u kanalizacioni sistem i dalji tretman u gradskom postrojenju za prečišćavanje voda. U kontinuitetu vršimo monitoring rada našeg pogona. U vodovodu pak tvrde da su neprijatni mirisi prestali kada je pivara završila sa ispuštanjem otpadnih voda u kanalizacionu mrežu. Naiđe prilika je to nepodnošljivo, pa se onda malo smanji i rekao bi čovjek neće to više. Ali se, kao da ima neko ciklično pojavljivanje. Moj utisak da su se problemi javili negdje poslije rekonstrukcije kanalizacije u ovoj ulici. To stručni ljudi znaju šta je problem, ali zašto ne preduzimaju nešto da se to riješi, ne znam. Iz uprave za inspekcijske poslove kazali su televiziji Vijesti da u prethodnom periodu nijesu dobili nijednu prijavu koja se odnosi na ovaj problem, a da su nakon što smo ih pitali izvršili obilazak lokacija i nijesu konstatovali prisustvo neprijatnih mirisa.